Umrla je i historija, ali u pravom, punom smislu te riječi, historija. Hadži Nimet Hanuma, ili Nimet Hanuma Jahić, je historijska ličnost iz romana. Ona je posljednja kći jednog osmanskog paše, ali je i posljednja supruga nekog kadije. Kako se historijski moglo desiti da na prostoru bivše Jugoslavije opstane šerijatski sud i zakon, a ne opstane u Turskoj? Jednostavno, Atatürk je ukinuo taj sud i kadije, a kralj Aleksandar i kraljevina Jugoslavije nije. Sve dok to nisu učinili komunisti. I eto tog paradoksa da se ovdje okonča jedna čitava istorija jedne velike imperije. Posljednja šćer otomanskog paše i posljednja supruga šerijatskog kadije. Posljednja najstarija Hanuma Sarajeva. Umrla je za muslimane u godini božanski simboličnoj, 99. Vi ste izabrali za sebe ličnost godine, a mi smo ponosni što je nas izabrala za svoje prijatelje i još više za svojtu. Ona je historija, poštovani gledalci. Prava historija. Prava. Topovi su tada pučali, a ezan je učio na sabahu. Moja majka rastala se od mene i ja sam se rodila. I tada su mi odmah Allahov nimet i nime mi dali nimet. Vi ste Turkinja, rođeni ste na Kosovu u Prizrenu, a udati ste u Bosni i Hercegovini. Kako se osjećate unutra? Kako čovjek, osoba, Hanuma, koja zna i tako, svjesna je toga da je supruga kadije, čak bi mogla simbolično figurativno posljednje kadije, i koja je čerka također simbolično posljednjeg paše. Kako čovjek... Kako ništa? Ništa. Tako sitno. Tako jednostavno. To je islam, dušo moja. Živila sam sa Bečrefinijom 44 godine, 17 dana i 3 sata. Jedan brak neopisljiv. S jednim alimom. Meni je grehota spomenut ga sjedeći. Toliko časti prema svoje ženi. Što sam činila, to se vraća. On mi je bio učitelj životni. Znakim čovjekom živjeti. 24 države sam prošla sa mojim kadijom. 8 puta sam bila na hađu. Danas ovi brakovi neke Bog ne pomoći. Ni žena benda čovjeka, ni čovjek žena. Allahu moj. To treba da budu jedna duša, dva tijela. Ja odvajam u mojoj praksi. Kaže, muž je ministar vanjskih poslova, a žena ministar unutrašnjih poslova. Ali ja sam sekretar njemu, a i on je meni. Sami živite? Imam Allaha i meleke, ne treba mi niko. Čujem, vidim, hodam. Samo sam muftač Allahu, nisam nikom drugom. Pa dok sam živa, rabiljalim, da ne molim gospodara da ne budem muftač nikom, samo njemu. Da me sačuva duga loga, teška bola. A ima neki recept? Klanjanje, beš vakat, abdest. Allah neke uzate, meleki su sa mnom, ništa više. Samo Allahu, njem pada. Kad mi je muka, njemu tražim. Suze pustim, ja rabi, ti pomozi. Padni na seždu, otvori svoju srce, pusti suzu. Ko nas je stvorio, gospodar. Ne moramo prst podignuti bez njega. Šta je život? Ja ne znam, to se može dva puta tumačiti. U nekoga je džehennem, u nekoga je džennet. Ja sam bila u džennetu. Imamo uput od Resulullaha. Ali mi smo skrenuli, sine. Danas niko nikog ne voli. Ne vole se. Danas niko nikom ne ide. Na telefonu, baš sam sagao na telefonu Bajramu Barčola, na telefonu rođena, velo, hovle, velo. Ja mislim, iman je tanak. Vjera? Vjera. Ako ima vjeru, boji se Boga. Prije su bili oni jastuci, slamnati. A sad, namještaj i Francuska, i Engleska, nikad ne ulaze. Našli smo i onu plastiku, ubijamo muhu, da ne uniđe ni muha u kuću, a kamoli insan. Bog je jedan sine i srpski i katolički, i muslimanski. Zar more musliman da jede, a da komšija ti nema? Makar bio druga vjera. I zato nam je rečeno, kurban kolješ podaj katoliku Srbinu, ne pravi razliku. Allah nas je stvorio. Kad vidite prije jednog alima u čalmi 3 metra, selam mu dadnete. A sad ove hođe ništa u farmerkama, ne znam je li hođa ili je futbaler. Nema, nema čispeta. Lako je sad biti hođa, svi imaju kola. Šta biste ovim muškarcima što vode ovu zemlju svima,
ovim srpskim, hrvatskim, bošnjačkim liderima, političarima kazali? Kako da oni budu bolji prema narodu, narodima, građanima? Da vam nešto kažem. Ako je sa Bogom povezan, neće skrajirati, vjerujte mi. To je prazno, puneš ode. I prošli put sam rekla... Ako te narod voli, to je znak da ti i Bog voli. Jer i Bog te voli. Ako te narod ne voli... Gotovo je. A sad se svijet buni, nema posla. Kad je bilo fakulteta, hej, hej, a sad malo fakultet, malo fakultet. I hoće odmah posao. Hoće taj svijet, subhanallah. Majka je prva učiteljica. Majkin odgoj ne može niko zamijeniti. Ja kažem Bog pa majka. Ali danas ne poštuju majku. A Israfil, Israfil, suri Israfil kad puše, ute se naše uzdaće duše. Ti griješnike blažiće, ti nesrećne pružat ćeš ruke. Ali nema tada. Bu dünya yalandır, burada kalınmaz. Yürü dünya, yürü burada alınmaz. Znate li, ovaj dünyalık laži. Bu ovdje ne ostaje se. Idi ti, idi, ali vraćaš se. Zadnja stanica 2 metra bez geometra. Čekate. Majka sina kopa, ne ulazi. Sin majku kopa, ne ulazi. Nego sam sa sobom. Gdje god dođem, otvorena su mi vrata. Da Bog da, ako Bog da, i dženecka da mi budu otvorena. Ne umire se od bolesti, nego od smrti. Da. Umire se od smrti. Ali velika čast. Na ahiretu sa imanom. Molim Allaha Đerlešanu ko što me je stvorio u islamu i da tako preselim ako Bog da.